Predstavnici Vrnjačke privrede i direktorka filijale Republičkog fonda PIO Biljana Barlovac potpisali su sporazume o saradnji na osnovu kojih se omogućavaju određene pogodnosti korisnicima penzionerskih kartica. Među potpisnicima su hotelijeri, vlasnici ugostiteljskih objekata, trgovinskih radnji, turističkih agencija, kao i dve opštinske ustanove. Ovo pre svega znači penzionerima, a samim tim naravno znači lokalnoj samoupravi, pre svega što je dokaz jedne dobre solidarnosti, odgovornosti društvene i velike podrške kako lokalne zajednice, tako i svom stanovništvu. Ono što bih izdvojio kao posebno jeste da veliki broj subjekata privatnih su u domenu kotlarske industrije, što znači da beneficije koje su oni danas sporazumom potpisali su ne samo za domicilno stanovništvo i naše penzionere, već penzionere čitave Srbije. Ali pored toga, naravno, napomenuo bih one koji se bave trgovinskim objektima, uslužnim objektima, proizvodnim objektima koji su također bili deo ovog sporazuma i jako je lepo i odgovorno da se u jednom danu odazovu 21 privredni javni subjekat sa tendencijom već sada samo inicijativnog prijavljivanja, posle naravno ovi jednog vida reklame, da se priključe akciji i da budu također potpisi sporazuma. Ja u to verujem i sigurno sam ćemo već za par dana ponovo imati punu skupštinu salu koja će potpisati nove sporazume. Tokom potpisivanja sporazuma istaknuto je da je u Srbiji potpisano ukupno 680 ovakvih sporazuma, dok je u Vrnjačkoj banji potpisan 21, što je veliki broj za jednu opštinu poput Vrnjačke banje. Cilj je da penzionerske kartice, osim dokazivanja statusa penzionera, budu korišćene za nove pogodnosti kojima će se značajno uticati na poboljšanje materijalnog statusa penzionera i korisnika ostalih prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja. Izuzetna zahvalnost i društveno odgovornim kompanijama koje pristupaju potpisivanju sporazuma o saradnji, a samim tim obezbeđuju određene pogodnosti na korišćenje roba i usluga. Sve ovo je u cilju poboljšanja kvaliteta života i standarda naših penzionera. Izdavanje penzionerskih kartica je u nadležnosti Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, a koristit će je penzioneri pri kupovini ili plaćanju roba i usluga kod privrednih subjekata, pravnih lica i preduzetnika za prikupljanje bodova i ostvarivanje dodatnih pogodnosti. Penzionerske kartice počele su sa primjenom od 1. oktobra.